Problem između Sjedinjenih država i Srbije u vezi sa slučajem Miladin Kovačević uspešno je rešen. Sudski proces je prebačen u nadležnost Srbije, dok je vlada još 11. marta isplatila odštetu povređenom studentu Brianu Steinhaueru. Ovim su otklonjeni mogući problemi u odnosima Srbije i Sjedinjenih država, ocenio je predsednik Srbije Boris Tadić. Opširnije o razvoju događaja u slučaju Miladina Kovačevića od kolege Radeta Rankovića iz Beograda. Javnost Srbije danas je izvanično upoznata sa epilogom slučaja Miladin Kovačević. Kako su predstavnici vlade saopštili, američki tužilac je doneo odluku o ustupanju ovog predmeta srpskom pravosuđu, čime su se stekli uslovi za skidanje oznake tajnosti sa ovog slučaja. Istovremeno, kako je danas rekao državni sekretar u Ministarstvu pravosuđa Slobodan Homen, porodici Brajana Steinhauera 11. marta uplaćeno je 900.000 dolara na ime troškova lečenja. Ovaj iznos vlade na odluku će biti u potpunosti pokriven sredstvima Direkcije za upravljanje oduzetom imovinom, koja je stečena kriminalom, odnosno ideja vlade je bila upravo da kriminalci, odnosno učinioci krivičnih dela, plate ovaj iznos, a ne građani Srbije. Homen je rekao i da je dvočlana srpska delegacija pre 15-ak dana boravila u Vašingtonu, razgovarala sa američkim tužiocem i uverila ga u profesionalnost srpskih sudova i tužilaštava. A kako je rekao predsednik Srbije Boris Tadić, koji se nalazi u poseti Egiptu, u slučaju Kovačević bilo je mnogo komentara koji su pretili da on trajno ostane kao nepremostiva tačka u odnosima sa SAD, što bi opet moglo da proizvede i spoljnopolitičke i finansijske posledice po Srbiju, s obzirom na veliki uticaj koji ima Amerika, istakao je Tadić. Kada smo već nažalost ušli u situaciju da nastane slučaj Kovačević, zbog kojeg će svakako neki državni činovnici morati pred sudom da odgovaraju, onda je bilo neophodno skinuti to breme sa naših odnosa sa Sjedinjenim američkim državama i praktično sa leđa naših građana. Ambasador SAD u Srbiji, Cameron Manter, se zahvalio vladi Srbije i Ministarstvu pravde na saradnji tokom rešavanja ovog problema. We are very pleased. Veoma nam je drago što je tužilaštvo SAD odlučilo da prebaci ovaj slučaj na tužilaštvo Srbije. Tužilac je dakle odlučio da je to u ovom trenutku najbolji način da gospodin Kovačević izađe pred lice pravde, a to je oduvek bila i pozicija naše ambasade. A kako je objasnila ministarka pravde Snežana Malović, postupak protiv Miladina Kovačevića u Americi će biti obustavljen tek pošto se okonča postupak koji se protiv njega vodi u Srbiji. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.